I pored apela organizatora dobrovoljnog davalaštva krvi Crvenog krsta Šid i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, akcija organizovana u sali Šidskog Crvenog krsta po prvi put održana u oktobru protekla je uz slabiji odziv davalaca. Pretpostavka je da su posljednje sunčane i tople dane jeseni građani iskoristili za radove u polju ili uz druge obaveze. Ipak, tokom akcije prikupljeno je 28 doza krvi, što nije zanemarljiv broj. Pri kraju smo ove današnje akcije, koja je zaista jedna od slabijih, iskreno rečeno. A ovo lijepo vrijeme, jesen je možda posljednji dan u ovom seriji lijepih dana, vjerojatno su ljudi na polju i završavaju neke svoje poljske i druge radove. Najvjerojatniji razlog je slabijeg odziva po nama i iz razgovora sa ljudima iz Crvenog krsta je vjerojatno taj. A inače, akcije ovdje zaista dobro idu, dobro su posjećene, Crveni krst odlično radi, organizuje, motiviše ljude. Mi smo za ovo vrijeme koliko smo u Šidu zaista zadovoljni odzivom. Imamo neke podatke da je taj odziv bolji nego što je bio ranije, čak za nekih 100 davanja u odnosu na prethodnu godinu. Tako da ja se ovom prilikom zahvaljujem prije svega dobrovoljnim davaocima koji u ovakvom broju dolaze na akcije, a onda Crvenom krstu koji zaista vredno organizuje i isprovodi te aktivnosti koje prethode našim akcijama uzimanja krvi od dobrovoljnih davaoca. Po završetku akcije evidentirana su 33 davaoca, od kojih je petoro odbijeno, a četvoro je dragocenu tečnost dalo po prvi put. Naredna akcija biće organizovana u novembru.